Gradska uprava tim povodom svake godine raspisuje javni poziv za sve zainteresovane subjekte, rekao je šef odsjeka za privredu u Gradskom odjeljenju za privredu i poljoprivredu Željko Grahovac i podsjetio da su to podsticaji u oblasti samozapošljavanja, zapošljavanja novih radnika i visokoobrazovanih kadrova, sertifikacije i projekata u oblasti ženskog preduzetništva. Pored toga, grad Prijedor sa Udruženjem Progres iz Sarajeva i Fondacijom Wings of Hope podržava i realizuje program preobuke, odnosno doobuke kadrova. Veoma uspješno, do sada je grad Prijedor, po osnovu toga u gradu Prijedoru je zaposleno negdje oko 56 radnika koji su izvršili doobuku, odnosno preobuku, i ti radnici koji su to uspješno obavili dobijaju interni sertifikat da su uspješno završili preobuku, doobuku. Ne zanemarujemo ni žensko preduzetništvo, konstatovao je Grahovac i naglasio da se takvi projekti, pored ostalog, realizuju i uz podršku donatorskih sredstava iz međunarodnih izvora. Pored toga, ove godine je realizovan i zapravo u fazi realizacije i projekat podrške marginalizovanim grupama žena u saradnji sa USAID-om, Američkom organizacijom za razvoj i udruženjem Kult iz Sarajeva. Ukupan grant je iznosio 60.000 KM-ova, od čega je grad Prijedor učestvovao sa 30.000 KM, a USAID sa 30. Ovaj projekat je dobio visoke ocjene i u Gradskom odjeljenju za privredu i poljoprivredu, jer se uspješno realizuje. Popraćen je uz to značajnom financijskom podrškom, jer je svaka preduzetnica, njih 6, dobila 10.000 maraka bespovratnih sredstava za pokretanje vlastitog biznisa.